Vučić sa Putinom 8. maja. Prisustvovaće i paradi pobede. Dačić odgovorio hrvatskom šefu diplomatije. Izvini Plenkoviću, ne znam da pevam Lili Marlen. Ruski borbeni avion pao Sredozemno more. Piloti nastradali. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić posjetit će 8. maja Moskvu i razgovarat će sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom, prenio je Sputnik pozivajući se na ruske izvore. Dva državnika imat će susret dan poslije inauguracije predsjednika Putina, koji treći put stupa na dužnost šefa Ruske federacije. Prema informacijama Sputnika, Vučić će prisustvati i 9. maja paradi pobede u glavnom gradu Rusije. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić poručuje danas hrvatskom kolegi Andreju Plenkoviću da više neće reagovati na njegove reči osim, kako je naveo, ako ne izjavi da su hrvatske satnije oslobodile Berlin zajedno sa Crvenom armijom. U odgovoru Plenkoviću, koji je šefa srpske diplomatije juče nazvao neuspješnim šlager pevačem, Dačić kaže: Izvini Plenkoviću, ne znam da pevam Lili Marlen ili Thompsonov Za dom spremni, a i vama, Hrvatima, bolje je bilo da ste se zadržali na šlagerima. U izjavi Tanjugu, Dačić konstatuje da Plenković svaki dan napada Srbiju, jer mu je potreban neprijatelj da bi, kako kaže, poboljšao svoj rejting anemičnog političara. Hrvatski premijer Andrej Plenković očigledno nema šta drugo da radi, osim što svakog dana napada Srbiju, tako da je Hrvatska danas zemlja koja je u svađi sa Srbijom, Slovenijom, Bosnom Hercegovinom i Mađarskom, skoro sa svim svojim susedima, naveo je šef srpske diplomatije, koji se inače nalazi u posjeti Indiji. Predsjednica vlade Srbije, Ana Brnabić, koja učestvuje na 3. Jahorina ekonomskom forumu, koji je počeo danas na Jahorini, poručila da su regionalna saradnja i očuvanje mira i stabilnosti preduslov za privlačenje novih domaćih i stranih investicija i dalji ekonomski razvoj napretka celog regiona. Naša obaveza, kao odgovornih lidera, jeste da zajednički radimo na stvaranju boljeg života, izvesnosti i prosperiteta svih naših građana, naglasila je Brnabić. Upravo zato, evropska perspektiva regiona je posebno važna, rekla je Brnabić i istakla da članstvo u Evropskoj uniji nije cilj sam po sebi, već da su ključne reforme koje sprovodimo u procesu evropskih integracija i koje vode transformaciji u moderna i uređena društva. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres u tromesečnom izveštaju o Kosovu navodi da je zabrinut zbog znakova pogoršanja odnosa između Beograda i Prištine, posebno nakon hapšenja direktora vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju Marka Đurića. Guterres u izveštaju, koji će ambasadori država članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija razmatrati tokom maja, pozvao strane da izbjegavaju zapaljive izjave. Dijalog između Beograda i Prištine uz posredovanje Evropske unije jeste, kako se čini, zapao u novi ćor sokak. Apelujem na obe strane da daju novi podsticaj dijalogu kako bi se sproveli svi do sada postignuti sporazumi. Pozivam obe strane da izbjegnu provokativne akcije i uzdrže se od zapaljivih izjava, navodi se u izveštaju generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Guterres je također upozorio da ponašanje kosovske policije tokom hapšenja Marka Đurića, u kojoj je nekoliko osoba povređeno, predstavlja razlog za brigu i pozvao na detaljnu istragu o tom događaju, navodeći da su potrebne korektivne mere vezane za kršenje ljudskih prava. Šef Ujedinjenih nacija je izrazio zabrinutost i zbog sporosti istrage o ubistvu jednog od lidera Srba sa severa Kosova, Olivera Ivanovića, navodeći da međusobne sumnje i osjećaj nesigurnosti predstavljaju prepreku u izgradnji poverenja među zajednicama na Kosovu. Rusija želi da se predstavnici država u razvoju iz Afrike, Azije i Latinske Amerike pridruže Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, jer njegov sastav nije u skladu sa realnim svjetskim balansom moći. To je danas na konferenciji za štampu rekao ministar spoljnih poslova Rusije Sergej Lavrov i dodao da su Indija i Brazil najverovatnije države za pristup SB Ujedinjenih nacija. Slažem se da trenutni sastav najvažnijeg dela ne odražava realan odnos svjetske moći, rekao je Lavrov, prenosi TASS. Ruski borbeni avion Suhoj 30SM srušio se u Sredozemno more kod obala Sirije, pri čemu su poginula oba pilota, javlja TASS, pozivajući se na Ministarstvo odbrane Rusije.
Reuters prenosi navode ruskih agencija da se mlaznik srušio nakon poletanja i da nije oboren, a da je agencija RIA novosti objavila da bi uzrok pada mogao da bude sudar sa pticom. Biće sutra biti toplo i nestabilno, promenljivo oblačno, u većini mesta sa dužim periodima sunčanog vremena. Mestimično se očekuje kratkotrajna kiša ili pljuskovi sa grmljavinom, uglavnom na severozapadu, zapadu i jugozapadu zemlje. Vetar slab i umeren, u južnom Banatu ujutru i prepodne povremeno jak, jugoistočni, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Jutarnja temperatura biće od 12 do 19 stepeni, najviša dnevna od 24 do 30 stepeni. U Beogradu jutarnja temperatura oko 19, najviša dnevna oko 30 stepeni. Više o mi ostalim vestima pročitajte na našem sajtu bktvnews.com.